Sljedeća dova, mnogo isto tako široka dova, kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, odnosno Ibnu Omer kaže, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam ovu dovu nikada ne bi ostavljao jutrom i večeri. Znači uvijek je govorio ovu dovu. Kaže se da je govorio Allahumme inni es'eluke el afijete fi dunja wal ahira. Allahumme inni es'eluke el afwa wal afijete fi dini wa dunjaje wa ehli wa mali. Allahumme stur avrati wa amin rau'ati. Allahumme ihfadni min bejne jedej wa min khalfi wa an jemini wa an shimali wa min fauqi wa a'udhu bi azametike en uhtale min tahti. Molim vas, poslušajte ovu dovu. Dova koja ima, vidjeli ste, 20 riječi, ali vidjet ćete koliko je sveobuhvatna ova dova. Kaže se da je Allahov poslanik na početku tražio el afije. Ta riječ se ne može prevesti na bosanski jezik. U ovom kontekstu može se kazati, gospodaru, podari mi zdravlje, podari mi blagostanje, podari mi krepost. Ali su to riječi koje samo djelimično odražavaju šta je el afije. El afije je znači i krepost, i čednost, i zdravlje, i znači jedna veoma široka riječ i širok pojam. Pa kaže Allahu poslanik, Allahu moj, daj mi krepost i zdravlje. Gospodaru moj, daj mi to i na dunjaluku i na ahiretu. Vidite kako je vjera islam potpuna i savršena. Mi ne živimo samo ahiret. Mi hoćemo da na dunjaluku živimo lijepo. Rabbena atina fi dunja hasene. Daj nam, gospodaru, dobro dunjaluka, ali nam daj dobro ahireta. Pa je to ravnoteža vjerničkog života. Gospodaru, daj mi afije, daj mi zdravlje, daj mi krepost, sačuvaj me i na dunjaluku i na ahiretu. Pa nastavlja se dalje pa kaže, Allahu, molim te za oprost grijeha i za zaštitu tvoju, da zaštitiš šta? Dini od dunjaje, zaštiti me, oprosti mi grijehe, zaštiti moju vjeru i zaštiti moj dunjaluk, zaštiti moj imetak i zaštiti moju porodicu. Četiri stvari, ključne stvari. Gospodaru, sačuvaj mi dunjaluk, sačuvaj mi din, to mi je najskuplje nešto što imam. Nažalost, velik broj ljudi nije svjestan veličine Allahove blagodati što je se rodio u islamu. Gospodaru, sačuvaj mi din, sačuvaj mi mali, moj imetak, o ehli, sačuvaj mi porodicu. Kakva mi je sreća ako moja porodica nastrada, kakva mi je sreća ako mi imetak nastrada. Gospodaru, sačuvaj mi dunjaluk, i sačuvaj mi vjeru, i sačuvaj mi porodicu, i sačuvaj mi moj imetak. Poslušajte sada šta kaži. Allahu moj, pokri moje sramote i umiri moju bojaz. Allahu ekber, gospodaru moj, pokri moje sramote. Svi mi imamo grijeha, svi imamo nedostataka, ali gospodaru, pokri moje sramote. Nemoj da mi se narod smije, nemoj da narod sazna za moje grijehe. Ja rab, ustur aurati, prekri moje sramote. Wa amin rau'ati, smiri me, smiri ono čega se ja bojim. Bojim se korone, bojim se bolesti, bojim se rata, bojim se zuluma, smiri. Kažu čak učenjaci, zamijeni moj strah, zamijeni ga mirom, smirenošću. Pogledajte dovi, gospodaru, prekri moje mahane, gospodaru, ono čega se bojim, sačuvaj me toga. I nakon toga, poslušajte šta kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, Allahu moj, sačuvaj me s prednje strane, i sa zadnje sleđa, i sa desne, i sa lijeve, i iznad mene, i utječem se tvojom veličinom da me nešto ščapa ispod mene. Allahu ekber, zamislite da čovjek izajutra iz ubjeđenja kaže ovaj zikr. Gospodaru, zaštiti me ispred i iza i sa desni strani i sa lijevi i od ozgor i sačuvaj da ne budem ščepan od ozdol.
Pogledajte, ja to tako zamišljam kao da je čovjek u jednoj lopti, u jednom znači štitu u kojem ga štiti uzvišeni Allah i ispred i iza, iz desna i s lijeva i od ozgor i od ozdol. Pogledajte riječitost Allahovog poslanika. Gospodaru, prekri moje mahane. Gospodaru, daj da zamijeni moj strah onim što mi je lijepo. Da se ne osjećam, znači, ustrašeno i uplašeno. Sačuvaj me iz svakog pravca. I naprijed i nazad, i desno i lijevo, i od ozgor i od ozdol. Zamislite kada bi čovjek i zajutra proučio ovaj zikr i krenuo na posao, krenuo za nafakum, krenuo u školu. Da li bi bilo prostora da kaže čovjek ima problema sa stresom, straši se, boji se i tako dalje. Ama kako da se čovjek boji ako ga Allah štiti sa 6 strana koje smo nabrojali.